Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Poštovana braćo i cijenjene sestre, želimo vas potaknuti da radite jedno djelo koje je pored namaza i učenja Kur'ana, naravno i posta, jedno od najboljih dijela koja možete raditi, a za što slijedi velika nagrada ako Bog da. Ebu Derda radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao ashabe: hoćete li da vas obavijestim o najboljem dijelu koje je najodabranije kod vašeg gospodara i na najvišem stepenu, koji vam je bolje od udjeljivanja zlata i srebra i bolje od sukoba s neprijateljem u kojem biste vi ubijali njih, a i oni vas? Svakako, odgovoriše oni, on reče: spominjanje, odnosno zikr uzvišenog Allaha. Od Ebu Hureri radijallahu anhu prenosi se da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uzvišeni Allah kaže: ja sam uz mišljenje moga roba o meni, ja sam s njim kada mi zikr čini, to jest kada me spominje, pa ako me spomeni u sebi, i ja njega spomenem u sebi, a ako me spomeni u skupini, ja njega spomenem u boljoj skupini. Od Abdullaha ibn Busri radijallahu anhu prenosi se da neki čovjek rekao: o Allahu poslaniće, zaista mi je puno propisa Islama, pa mi kaži nešto što ću uvijek moći izvršavati. On mu je rekao: neka ti je jezik stalno vlažan od zikra, to jest spominjanja Allaha. Riječi koje su najvrijedniji zikr. I ovim riječima bi trebalo posvetiti posebnu pažnju. Od Ebu Sejda el-Hudrija radijallahu anhu prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Musa alejhi selam rekao je: gospodaru moj, poduči me nečemu čime ću te spominjati i čime ću ti se obraćati. Uzvišeni Allah mu reče: reci la ilaha illallah, nema Boga osim Allaha. Musa alejhi selam reče: gospodaru moj, svi tvoji robovi izgovaraju ovo. Uzvišeni Allah reče: reci la ilaha illallah. Musa alejhi selam reče: želio bi da mi daš nešto posebno za mene. Uzvišeni Allah reče: o Musa, kada bi svi stanovnici sedam nebesa i sedam zemalja stali na jedan tas vage, Allah ilaha illallah na drugi tas, pretjegli bi ove riječi. Od Ebu Zer radijallahu anhu prenosi se da je rekao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: Allahov poslaniće, poduči me dijelu koje će me približiti dženetu, a udaljiti od džehennema. Poslanik reče: kada počiniš kakav grijeh, učini jedno dobro djelo, jer se dobro djelo nagrađuje od 10 puta, pa naviše. Upita: Allahu poslaniće, je li la ilaha illallah od dobrih djela? A on odgovori: la ilaha illallah je najbolji od dobrih djela. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: la ilaha illallah su riječi koje ne ostavljaju grijeha, a da ga ne obrišu, i nema boljeg djela od njih. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem također kaže: kada bi nebesa i zemlja sa svim što je između njih bili gvožđe, a čovjek izgovorio la ilaha illallah, ove riječi probile bi sve to gvožđe sve dok ne bi doprle do uzvišenog Allaha. Riječi od kojih se otvaraju nebeska vrata kako bi Allah pogledao u onoga koji ih je izgovorio. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: čovjek neće izgovoriti la ilaha illallahu vahdehu la šarika leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kuli šajin kabir, iskreno, iz dna duše, potvrđujući srcem svoje izgovaranje, a da se neće potvarati sva nebeska vrata kako bi uzvišeni Allah pogledao u onoga što je ove riječi izgovorio, a onaj u koga pogleda uzvišeni Allah daće mu ono što traži. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: ko u jednom danu 100 puta izgovori la ilaha illallah vahdehu la šarike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kuli šejin kadir, kao da je oslobodio 10 robova, bit će mu upisano 100 dobrih djela, a izbrisano 100 loših, i niko ne može ništa bolje uraditi izuzev onoga ko to više puta izgovori. Allahu najdraži riječi koje će biti najvrijednije djelo na sudnjem danu i koje brišu grijehe, pa makar ih bilo kao morske pjene. Od Ebu Zera radijallahu anhu prenosi se da je rekao
Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao mi je: "Hoćeš li da ti kažem koje su riječi najdraže Allahu? Zaista su Allahu draže riječi subhanallahi ve bihamdihi. Neka je slavljen i hvaljen uzvišeni Allah." Od Ebu Hureri radijallahu anhu prenosi se da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Ko ujutro i navečer prouči 100 puta subhanallahi ve bihamdihi, niko na sudnjem danu neće imati bolje djelo od njega, osim onoga ko isto prouči ili još više." Također, rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ko u toku jednog dana izgovori 100 puta subhanallahi ve bihamdihi, što u prijevodu znači neka je slavljen i hvaljen uzvišeni Allah, oprošteni su mu grijesi, pa makar i bilo kao morski pjeni." Riječi koje donose 1000 dobrih dijela, a brišu 1000 loših. Od Ebu Sejda radijallahu anhu prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao ashabe: "Da li neko od vas može da u toku dana zaradi 1000 sevapa i dobrih dijela?" Jedan od prisutnih upita: "A kako da neko od nas zaradi 1000 dobrih dijela u toku dana?" Resulullah sallallahu alejhi ve sellem odgovori: "Onaj ko u toku dana 100 puta izgovori subhanallah, bit će mu upisano 1000 dobrih dijela ili izbrisano 1000 njegovih grešaka." Estagfirullah, riječi kojima će se čovjek jako obradovati na sudnjem danu, ako i bude imao mnogo u knjizi svojih dijela. Od Abda ibn Besera radijallahu anhu prenosi se da je rekao: "Čuo sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: blago onome ko na sudnjem danu na svojoj ploči, odnosno knjizi do svojih dijela, bude našo upisano mnogo istikvara." Riječi koje su vrijednije od čitavog dunjaluka, koje su štit od vatre i koje će imati posebnu težinu na vagi na sudnjem danu. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Da kažem subhanallah, velhamdulillah, vela ilaha illallah, wallahu ekber, draži mi od svega što sunce obasjava," to jest od dunjaluka. Također se prenosi od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ashabima: "Uzmite svoje štitove, odnosno oklope." Ashabi rekoše: "Allahu poslaniće, dokle je neprijatelj stigao?" Poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovori im: "Ne, nije neprijatelj, nego recite subhanallah, velhamdulillah, vela ilaha illallah, wallahu akbar, jer će ove riječi doći na sudnjem danu kao štit od vatre i trajno dobro djelo." Prenosi se od Ebu Seleme radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uh, a zatim je podigao 5 prstiju i rekao: "Kako će samo ovih 5 stvari biti teško na mizanu? Subhanallah, velhamdulillah, vela ilaha illallah, wallahu akbar, i čestito dijete koje je umrlo čovjeku, pa se on strpi." Riječi koje su dragi uzvišenom Allahu, od Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Dvije su riječi lahke na jeziku, teške na mizanu i drage mu gospodaru, a to su subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim." Molim dragog Allaha da nas učini od onih koji često spominju Allaha dželešanuhu, da nam grijeh oprosti, podari svako dobro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.